Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, mi se malo vraćamo na MiG-29, iako današnja tema zapravo nije uopće strogo vezana za ovaj konkretan model aviona, vrijedi za manje više sve lovačke avione još od Prvog svjetskog rata pa na ovamo. Govorit ćemo o nekim osnovnim manevrima koji se mogu upotrebljavati u bliskoj zračnoj borbi. Prvi takav manevar koji ćemo spomenuti je ono što se na engleskom naziva barrel roll. U nekakvom slobodnom prijevodu to bi bio bačvasti valjak, nisam našao neki pametniji prijevod koji se kod nas upotrebljava. Ako neko nešto zna, neka napiše u komentaru. Uglavnom to je valjak koji se razlikuje od običnog valjka po tome što ne samo da se zavrtimo za 360 stupnjeva oko uzdužne osi zrakoplova, već i napravimo pomak od osi, odnosno od putanje, tako da nam putanje na kraju opisuje spiralu. Evo, sada na ovom dijagramu možemo vidjeti kako to otprilike izgleda. Poanta kad se dobro izvede, na kraju manevra trebali bismo biti usmjereni otprilike na istoj putanji, imati otprilike istu brzinu i otprilike istu visinu. Čemu služi ovaj manevar? Ima nekoliko mogućih primjena, ali najčešća je ona u kojoj smo u napadačkoj poziciji, znači na repu protivničkog zrakoplova. I kad shvatimo da smo malo prebrzi i da postoji opasnost da ga preteknemo i nađemo mu se na nosu, onda možemo izvesti ovaj manevar da bismo to izbjegli. Bolje je od nekakvog pokušaja kočenja ili smanjenja brzine, jer avion ne gubi energiju. Ako pokušamo usporiti, na kraju možda uspijemo se zadržati iza neprijateljskog aviona, no međutim smanjila nam se brzina i energija, što je potencijalno opasno, ovako nije. Može se koristiti također recimo za bolje pozicioniranje u borbi, na primjer ako su oba dva zrakoplova u nekakvom zaokretu, a ne možemo se dobro postaviti, onda ovaj barrel roll nas također može pod nekim uvjetima i postaviti u bolju poziciju za vatru. Kako se točno izvodi? Treba nam jedna osnovna referentna točka, to može biti recimo nekakav planinski vrh ili neka zgrada. Evo u ovom konkretnom slučaju upotrijebit ćemo ovaj planinski vrh najviši koji je točno ispred nas i treba nam druga referentna točka koja je lijevo ili desno za otprilike 40 stupnjeva. U ovom slučaju možemo iskoristiti onaj tamo red s lijeve strane. Na početku manevra podizat ćemo nos zrakoplova. Kada dođemo do nekakvih 30 stupnjeva, onda ćemo ga početi rotirati u onu stranu na koju planiramo izvesti barrel roll. Kada krila budu zaokrenuta za 90 stupnjeva, druga referentna točka trebala bi nam biti otprilike u ravnini sa nosom. Zatim tu drugu referentnu točku obilazimo, zarotiramo se oko nje i nakon toga dovršavamo valjak, odnosno rotaciju, i kad budemo gotovi sa manevrom trebali bismo biti otprilike usmjereni u ovom istom smjeru gdje smo i sada. Evo, sada ćemo pokazati kako to otprilike izgleda. Malo još popravljamo poziciju da bude točno na sredini i sada podižemo nos zrakoplova. A sada rotacija u lijevo. A vidimo, sad smo za oko 90 stupnjeva u odnosu na horizont i ova lijeva referentna točka nam je otprilike u ravnini s nosom. Zatim se rotiramo oko nje. I kad se izravnamo, gledamo otprilike onaj isti planinski vrh. Evo, zadržali smo otprilike istu brzinu i otprilike istu visinu koju smo imali na početku. Ono što možda nije baš savršeno bilo izvedeno je što smo možda povukli malo previše G-a. Idealno ovaj manevra bi trebao biti do nekakvih možda 3 G-a. Sada možemo pogledati i kako to izgleda u aplikaciji TacView.
Pisali smo spiralu i nastavili otprilike istom putanjom kojom smo i započeli. A ovako to izgleda kada imamo protivnika ispred sebe. Ispred nas se nalazi jedan F-16 kojim se približavamo sa relativno velikom razlikom u brzini. Pokušavamo se pozicionirati i sad shvatimo da smo preblizu. Pozicionirali smo se opet ne idealno iza njega, ali relativno dobro da možemo pokušati novi napad. Sljedeći manevar koji ćemo spomenuti je zapravo varijanta onog prvog manevra i zove se High G Barrel Roll. Osnovna razlika je u tome što se izvodi puno oštrije. Izvodi se uz visoka G opterećenja, uz smanjenje snage motora i poanta je zapravo da se smanji brzina i izgubi nešto energije. Prvenstveno ga koristimo kada se nalazimo u vrlo nepovoljnom položaju, to jest imamo protivnika na repu i on je u dobroj situaciji da nas pogodi prvenstveno sa topovima i prilično je blizu. Evo sada konkretno mi imamo na repu jedan F-16 i on nam je u dometu i tako reći samo treba stisnuti okidač da nas pogodi topom. Sada ćemo izvesti High G, ne bili smo ga uklonili se našeg repa. U nekakvom idealnom slučaju nakon ovog manevra protivnik bi se mogao naći ispred nas, no međutim s obzirom da će on isto vjerojatno nekako pokušati reagirati na naš manevar, to se najvjerojatnije neće dogoditi, ali čim se mi izvučemo iz ove jedne izrazito opasne situacije, već smo puno toga napravili. Malo se ček i pogodio. Kao što sam rekao, nismo u idealnoj situaciji, ali barem smo u nekakvoj neutralnoj i spasili smo se od gotovo sigurnog obaranja. Zadnji manevar o kojem ćemo govoriti je defanzivna spirala. Ona se koristi također kad smo u nepovoljnom položaju, imamo protivnika na repu i ne stojimo baš jako dobro sa energijom. Tada zapravo gotovo jedino što nam preostaje je da pokušamo zamijeniti nešto potencijalne energije za kinetičku. To ćemo napraviti spuštanjem prema tlu uz istovremenu rotaciju, odnosno zaokret u jednu od strana. Time s jedne strane protivnika stavljamo u teški položaj, ne može nas baš jednostavno pogoditi s obzirom na naše zaokretanje, a istovremeno mi ćemo, s obzirom da se približavamo zemlji, dobivat ćemo na energiji i na ubrzanju. Spirala može biti jedna, dve ili više, ovisi o tome koja nam je početna visina. Sada nismo baš jako visoko, pa ćemo vjerojatno uspjeti napraviti samo jednu spiralu i kada dođemo do tla, tada se izravnamo i iskoristimo maksimalno ubrzanje. S obzirom da protivnik vjerojatno kasni u fazi, do te točke vjerojatno ćemo stvoriti dovoljnu razliku, to jest dovoljnu udaljenost, da mu budemo izvan dometa kako topa, tako i infracrvenih raketa. To je situacija kada je
najvjerojatnije bolje pobjeći iz borbe, pa se možda eventualno vratiti pod nekakvim boljim okolnostima, nego da sad pokušavamo nešto izvesti jer smo u izrazito nepovoljnom položaju. To izgleda otprilike ovako. Znači, protivnik nas je naciljao i mi sada krećemo u spiralu prema tlu. Sada se izravnavamo i koristimo ubrzanje MiG-29 da bismo stvorili dovoljno veliku razliku. A ovako izgleda defenzivna spirala u aplikaciji TacView. Evo, krećemo sa oštrim zaokretom uz istovremeno gubljenje visine. Time protivnika stavljamo u situaciju da teško može naciljati i ispaliti raketu ili top. On kreće se spuštati za nama. No, međutim, zaostaje u fazi i mi čim smo došli do tla koristimo ubrzanje MiG-29 i tu već stvaramo razliku na kojoj on zapravo nas više ne može pogoditi sa nekakvim infracrvenim raketama, a kamoli s topom. Eventualno ako mu je ostala neka raketa srednjeg dometa, vidimo tu razlika je već 8 km i on sad zapravo već odustaje. I zna da nas ne može uloviti, a naša brzina je već debelo nadzvučna. Ovo su bila 3 osnovna manevra koje možemo koristiti u bliskoj zračnoj borbi, odnosno dogfightu. Ako vam je ova tematika zanimljiva, ostavite komentare ispod videa, možemo napraviti još neki video o dodatnim manevrima. Pratite nas i dalje, stisnite like button, stisnite pretplatu ako niste. Vidimo se u novim nastavcima i pozdrav svima!